Lijep pozdravi, i dobrodošli u emisiju naši u Bundesligi. Njemački drugoligaš Fortuna iz Dizlorfa u budući će puštati sve gledaoce besplatno na stadion. To je revolucija u evropskom futbalu. Odgovorni u klubu se nadaju da će projekat Fortuna za sve imati pozitivne efekte i na navijače i na sporske uspjehe. Prije nego što je Fortuna iz Dizlorfa izvanično predstavila kampanju Fortuna za sve, Reakcije kako medija, tako i navijača su bile pune oduševljenja. Govorilo se o revoluciji na stadionu i prazniku futbala, baš kao i što je danas 1. maj. Sretamo mi inače 1. maj praznik rada. Plan drugoligaša je neobičan i u ovom obliku potpuno nov u njemačkom i evropskom profesionalnom futbalu. Izvršni direktor Fortune Aleksandar Jops kaže Otvaramo futbal za sve, idemo potpuno novim putem, cilj je omogućiti dugoročan prvoklasni futbal u ovom gradu, da tu bude jasno i da damo odgovor na pitanje zašto se Fortuna zalaže. A cilj nam je da klub ponovo čvršći usidrimo u gradu. Projekat će inače biti implementiran u pilot fazi sljedeće sezone za 3 od 17 utakmica na domaćem terenu, a nakon toga bi gledaoci trebalo da mogu besplatno da uđu na sve fortunine utakmice na domaćem terenu. To kada će svih 17 utakmica biti besplatno zavisi od toga kako se stvari budu razvijale. Prihod koji Fortuna iz Dizeldorfa izgubi od besplatnih ulaznica trebalo bi da nadoknade sponzori. Klub će u početku krenuti sa četiri strateška partnera koji su, kako navode iz uprave kluba, dakle iz Fortune iz Dizeldorfa, zajedno sa nama uvjereni da je futbal prvenstveno pripada navijačima i oni će dugoročno pratiti naš novi put. Navedeno je u upravi kluba. To su inače američka kompanija za informatičku tehnologiju HP, osiguravajuće društvo Provincijal, Targobanka i inicijativa Common Goal, čiji je susnivač španski futbaler Juan Mata i u okviru kojeg futbalski profesionalci i treneri inače doniraju jedan svoje plate za organizaciju Street Food Football World. To je sponsorstvo kako do sada nismo vidjeli, kaže izvršni direktor Jobsa, četiri partnera a, ulaze u projekat sa garantovanim objivom od 45 miliona eura na period od pet godina. Dakle, veoma zanimljiva priča, Međutim, prihod ne koristi samo profesionalnom timu Fortune. 20% srestava će se sliti u omladinski i ženski futbal, a još oko 20% namijenjeno je za digitalnu infrastrukturu i arenu u kojoj će se 2024. održavati utakmice Evropskog prvenstva. Pored toga, futbal u Dizeldorfu kao i društveni i održivi projekti bit će finansirani na sa ukupno 10% sredstava. Fortuna Düsseldorf je trenutno šesta na tabeli u drugoj Bundesligi. Taj tradicionalni klub osnovan je 1895. godine, a u posljednji put nastupao je u prvoj ligi od 2018. do 2020. godine. Najveće uspjehe Klub je zabilježio u daljoj prošlosti, 1933. je bio prvak Njemačke, 79. i 80. osvojio je kup, a iste godine je stigao i do finala tadašnjeg Evropskog kupa pobjednika kupova. U augustu 2022. godine u Fortunije je bilo registrovano 27.200 članova. To klub iz Dizeldorfa čini jednim od 20 najvećih njemačkih sportskih klubova. Ovom, moram priznati, zanimljivom pričom završavamo ovo sedmično izdanje, praznično izdanje emisije naši u Bundesligi. Ja vas pozivam da budete i dalje uz sadržaj Deutsche Welle na našim stranicama na internetu i na društvenim mrežama na Facebooku, Twitteru, Instagramu, Instagramu i YouTube kanalu DV Focus. Također vas pozivam da nam se javite i kažete šta vi mislite da li je to moguće u futbalskom klubu, u gradu u kojem vi živite. Da li je to izvodivo? Doviđenja ili pozdrav iz Bona.